Najbolji fizičari, učenici pirotskih škola, okupili su se na večeri fizike u gimnaziji Pirot. Odato im je priznanje za postignute rezultate i učešće na takmičenjima. U školskom, opštinskom i na regionalnom sam treća nagrada. I to mi je bilo baš dobro. Na opštinskom takmičenju sam osvojila diplomu i za mene je fizika prirodna nauka i jako je zabavna, tako da obožavam fiziku. Hoćeš li nastaviti da se baviš time? Pa da, mislim, pokušavajući da osvojim još diploma. To je jedan veliki uspeh za mene, za moju porodicu, na opštinskom takmičenju i na regionalnom takmičenju. Veče fizike organizuju podružnica Društva fizičara Srbije i gimnazija Pirot. Ovo je tradicija naše škole da svake školske godine imamo svečanu dodelu diploma učenicima koji su postigli zavidne rezultate na opštinskim i okružnim takmičenjima i ovo je svečanost ne samo za učenike srednjih škola, nego i za učenike osnovnih škola. I jedna lepa prilika da se malo družimo, da se vidimo, da se upoznamo, mi koji smo sličnih interesovanja. Za sve ljubitelje ove nauke, dr. Željko Mladenović, profesor Niškog prirodno-matematičkog fakulteta, održao je predavanje pod nazivom Plazma haosna elektrisanih čestica od računarskog čipa do medicine. Ja sam odabrao da pričam o nekoj temi koja je svima nova, znači zato što se ne uči u školi, ali predstavlja jako važan sistem, fizički sistem, ionizovani gas ili plazma, i koji je izuzetno značajan za primjene i u industriji, i u biomedicini i tako dalje. A puno gradiva koje se uči, na osnovu tog gradiva mogu da razumeju čemu se tu radi. Ovo nije bilo samo veče fizike, već i muzike. Svoje znanje i umeće u muzici pokazali su članovi orkestra gimnazije Pirot.